Poštovani posjetioci ovog sajta, danas je vaš dan. Dolaskom na ovaj sajt dobili ste priliku da zauvijek promijenite svoj život na bolje i riješite problem vašeg zaposlenja, bukvalno za cijeli život. Naš tim je provjerio veliki broj poslovnih ponuda na internetu, od kojih je, nažalost, 95% sumnjivih ili, tačnije rečeno, prevara. Vjerujte nam, konačno imate priliku da se upoznate sa provjerenom kompanijom koja je 100% legalna, koja je 100% korektna i konačno možete da započnete svoj vlastiti biznis u kojem bez ikakvih problema možete da ostvarite redovna mjesečna primanja, a da pri tome budete sami svoj šef, to jest radite u ono vrijeme koje vama najviše odgovara. Uvjeravamo vas da je ovo što vam nudi ovaj sajt 100% tačno i provjereno u praksi. Dokaz za to su čekovi koji su počeli pristizati i na naše XU prostore, a koje možete također vidjeti na ovom sajtu. Ovo je bez sumnje jedan od najboljih, najsigurnijih i najperspektivnijih poslova u povijesti interneta. Pitate se o kakvom poslu i kojoj firmi je riječ. Što se tiče posla, o tome ćete saznati na ovom sajtu, a što se tiče firme ili kompanije, riječ je o GDI kompaniji koja nije od jučer i nije nešto što traje jednu sezonu. GDI kompanija postoji od 1997. godine, a putem interneta je počela da posluje 1999. godine. Odnedavno se dobar glas o ovoj kompaniji počeo širiti i po našim XU prostorima. Posjetite forume, male oglase po internetu, po novinama, radiju i sami ćete se uvjeriti u tačnost ove informacije. Iz dana u dan sve je više naših ljudi u ovom poslu, a prognoze svjetskih stručnjaka su da će se ovaj posao naglo širiti najmanje do 2015. godine. U istoriji ove firme još nije zabilježena ni jedna zloupotreba po bilo kom pitanju i zato vam možemo sa punom odgovornošću samo reći: ne razmišljajte predugo, već se uključite u ovaj posao još danas. Bez obzira što je ovo internacionalna kompanija, znanje stranog jezika vam nije potrebno, jer sve upute i sve što vam je potrebno za rad dobijate od nas na našem jeziku. Sada, kada kriza vlada u cijelom svijetu, prava je sreća pronaći stabilan posao i firmu koja će vas redovno isplaćivati. Vama se sreća danas usmijehula. Prilika je pred vama. Ne oklijevajte previše jer nemate šta izgubiti. GDI je za ovih 10-ak godina, koliko funkcioniše putem interneta, zadobila povjerenje na stotine hiljada ili tisuća zadovoljnih članova širom svijeta. Zašto među njima ne biste bili i vi? Čekamo vas. Dobrodošli u naš tim i hvala što ste nas saslušali.